Jung-Woo Seol je početkom maja operisao rame, ali to nije prepreka za dolazak u Crvenu zvezdu u letnjem prelaznom roku, piše Sportklub i navodi da su Marakani preduzeti koraci za angažovanje reprezentativca Južne Koreje. Prema najavama medija iz Južne Koreje, Seol neće biti u stanju da igra do sredine jula. To nije problem za zvezdu, pošto su ključne utakmice za klub krajem avgusta u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Seol je bio velika želja Crvene zvezde i u zimskom prelaznom roku, ali uprava i trener Ulsan Hyundai'a spustili su rampu, podsjeća novinar Sportkluba Nikola Stamenić. Uveliko traje nova ofanziva sa Marakane i posljednje informacije su da će doći od transfera u Beograd. Crvenoj zvezdi posebno odgovara što je Seol bek i za desnu i levu stranu, a Ulsan se nalazi pod pritiskom da definitivno pristane na transfer i zbog želje igrača da otvori evropsku avanturu. O srpskom šampionu dobio je lepe preporuke od saigrača iz reprezentacije